Izvolite. Izvolite. Dobro veče, dobrodošli u Upitnik. Znam da su mnogi od vas ovih dana, tako reći, duplirali praznike, ali isto tako znam da smo kao država dobili ovih dana poruke kako ovde nema mnogo mesta za praznovanje niti za slavlje. Evo već kako najavljuju iz Brisela, sutra je moguće da se odlože pregovori o pridruživanju naše zemlje Evropskoj uniji, jer Srbija nije iskoristila i poslednje rokove za predaju Ratka Mladića Hagu. Već preko sutra počinje nova, kažu, odlučujuća runda pregovora o Kosovu i Metohiji u Beču. Upravo teče proces po tužbi Bosne i Hercegovine za genocid protiv naše zemlje, a za neku nedelju biće situacija jasnija oko referenduma u Crnoj Gori. Hoćemo li posle svega ovoga znati u kakvoj državi zapravo živimo, kakva nam država treba, hoće li to biti stranačko ili državno pitanje? O tome razgovaramo večeras. Ovde su gospodin Srđan Srećković iz Srpskog pokreta obnove i gospodin Milorad Mirčić iz Srpske radikalne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Da li vas običan svet, dakle prosječan građanin Srbije, da li ste u prilici kada razgovarate da vas pita pa dobro u kakvoj državi živim, kako će se sve ovo završiti, gospodine Mirčiću? Pa naravno da je to svakodnevno pitanje, ne samo sa običnim građanima, nego pitanja koja se na koje se traži odgovor od onih koji su najodgovorniji, a to je da država koja nema još jasno izdefinisane granice, koja nema jasno izdefinisane unutrašnje odnose, koja nema jasno izdefinisanu političku strategiju, država koja jednostavno nema nikakav koncept, uvek traži odgovor od onih koji su najodgovorniji gde je rešenje i kada će da bude rešenje za takvu državu. Kada će se konačno znati u kojim to državama, u kojim to granicama živi Srbija i mi u Srbiji, kada će se to znati da li postoji zajednica sa Crnom Gorom i kako ona treba dalje da funkcioniše, da li će se konačno znati koja je to godina kada se Srbija priključuje Evropskoj uniji, da li će se znati kada će Srbija na osnovu obećanja sadašnje vlasti u predizbornoj kampanji početi bolje da živi i konačno traži se odgovor kada će to u Srbiji biti toliki standard koliko je u predizbornoj kampanji obećano od strane vladajuće koalicije. I na sva ta pitanja odgovaramo mi iz Srpske radikalne stranke kao pripadnici političke partije koja je sad trenutno u opoziciji. I ne odgovaramo samo pojedinačno u ulici, nego u svim svojim nastupima, javnim pojavljivanjima mi govorimo jasno gde je odgovor i gde je rešenje. Odgovor je da ova vlast jednostavno ne može da reši mnoge probleme, mnoga pitanja sa kojima se suočava Srbije i na koji narod, odnosno građani Srbije, traže odgovor. I to je nešto što i narod, većina, sve više i više je uverena u to. Ovo je bilo kao u kampanji. Gospodine Srećkoviću, ako građani pitaju za ova ključna pitanja koja prosto negde svi notiramo kao nešto što nije rešeno u našoj državi, vi ste čovjek iz vlasti, pomoćnik ste ministra u Republičkoj vladi, Srpski pokret obnove, koalicijni partner, vi ste potpredsednik te partije. Je li vama situacija jasnija? Ako običnom građaninu nije jasno gde zapravo živi i kako će se sve završiti, da li je vama kao političaru nešto jasnije? Ja kao mladi ideološki neopterećen čovjek trudim se da se bavim politikom na krajnje racionalan način. Vi kada se bavite politikom morate da imate definisani cilj. U ovom slučaju građani Srbije su 5. oktobra i nekoliko puta nakon toga na različitim tipovima izbora definisali cilj države Srbije, naš strateški i državni nacionalni. Dokle smo stigli? Ajde da vidimo. To je ulazak u partnerstvo za mir, NATO i Evropsku uniju. Mislim da oko toga postoji, ajde kažem, možda opšta saglasnost i među najvećem broju političkih stranaka. Ono što mi moramo da uradimo, da kako imamo definisan cilj, da vidimo koja su ta sredstva da bi do cilja stigli. Šta ste vi uradili? Evo, pita vas običan građanin Srbije. Pa dobro, šta ste vi uradili? Svi ti ciljevi mogu da budu u redu. Šta ste vi uradili? U procesu evroatlantskih integracija do sada je napravljena i urađeno mnogo toga. Dobili smo pozitivnu ocenu studije izvodljivosti. Nadam se da ćemo u septembru ili oktobru mesecu imati potpisan ugovor o stabilizaciji i pridruživanju. Nakon toga vrlo brzo postajemo kandidat za ulazak u Evropsku uniju i to je taj strateški pravac kojim Srbija treba i mora da ima. Ja ću da se složim sa vama i verovatno sa većinom građana Srbije koji su nezadovoljni tempom
tempom tog procesa. Možda može i brže i bolje, ali je činjenica da su stranke Demokratskog bloka ovakve kakve su, da ne postoje bolje od njih. I zato i građani Srbije od nas izdavno zapravo i traže da sarađujemo i da se dogovaramo oko strateških pitanja vezanih za budućnost Srbije. I u tom smislu ja kao političar koji se trudim da se ponašam odgovorno, građanima Srbije stalno govorim šta je zapravo istina. A istina u ovom trenutku jeste da je ono što je Srpski pokret obnove mesecima unazad govorio da zapravo jeste suština naših problema danas. Dakle, pitanje Ratka Mladića zapravo je pitanje budućnosti Srbije i pre svega pitanje građana Srbije. Kada to pitanje bude rešeno, u roku od samo nedelju dana ući ćemo u partnerstvo za mir, imat ćemo bez sumnje potpisan ugovor o stabilizaciji i pridruživanju na jesen i značajno ćemo poboljšati pregovaračku poziciju naše države kada govorimo o pregovorima o budućem statusu Kosova i Metohije. Dakle, to jeste naš državni i nacionalni interes. A kada govorimo primjera radi o Hagu, to je jedno od onih neveselih pitanja na kojima, žalost, mi moramo da se bavimo. Ja bih sada mogao da ovde potrošim 10 minuta i da govorim koje ja zamerke imam na rad Haškog tribunala, ali od toga nemaju koristi niti država, niti građana Srbije. Da li je, gospodine Mirčiću, Haško pitanje nacionalnog dogovora? Vi ste predstavnik stranke koja se prema svim istraživanjima bliži toj magičnoj cifri podrške od 40%. Dakle, najveća ste politička stranka u Srbiji. Da li je to negde i vaša odgovornost? Haško pitanje je pitanje koje je definisalo zakon koji je donešen, a vezan je za saradnju sa Haškim tribunalom. I to ne treba sad u ovom trenutku a priori dizati na neki visoki prioritet, jer na kraju krajeva svedoci smo da u proteklom periodu ta ista Evropska unija nas je ubeđivala da su drugi standardi u pitanju i da moramo ispuniti uslove koji podrazumevaju ti standardi, a saradnja sa Haškim tribunalom je formalno ispunjena onog trenutka kada je Savezni parlament doneo takav zakon. I taj zakon je obavezujući bez obzira ko je i kakva garnitura na vlasti. Dobro, I to je nešto što ali vi kažete da nije prioritet. U posljednje vreme se ipak pokazuje kao jedan apsurd. Apsurd u smislu da nešto što je normalno i definisano je zakonom ove države pojavljuje se kao prioritet svih prioriteta. Znači, svi oni standardi koje treba Srbija da ispuni da bi priključila se Evropskoj uniji sada su u drugom planu. U prvom planu je isporučivanje Ratka Mladića uz obrazloženje domaćoj političkoj javnosti od trenutne aktuelne vlasti da kada isporučimo Ratka Mladića, tog trenutka mi se priključujemo Evropskoj uniji. Međutim, zaboravljaju šta ćemo onda sa pitanjem isporučivanja Radovana Karadžića, šta ćemo onda sa pitanjem isporučivanja i drugih protiv kojih se već pripremaju optužnice. Pa imamo jedan od primjera, da ne bi bilo da je ovo politizacija veoma bitnog pitanja i važnog za Srbiju i njene građane. Imamo primjer Republike Srpske. Zar bi neko pomislio da će se u Srbiji odvijati drugačije stvari ili na drugačiji način nego onako kako se to radi u Republici Srpskoj? Republika Srpska je bukvalno ispunila sve obaveze kada je u pitanju haški optuženici, međutim svedoci smo da evo pre neki dan je ponovo podignuta optužnice protiv novih lica i uslovljava se Republika Srpska. Vi zapravo hoćete da kažete gospodinu Srećkoviću da poručite da Hag nije prioritet svih prioriteta, odnosno da on nema razloga za ovoliki optimizam. Nije u pitanju gospodin Srećković, niti politika koju provodi njegova politička partija čineći koalicijnu vlast, nego su u pitanju načela, odnosno sve ono što je potrebno da bi se ušlo u Evropsku uniju, a to nam je prezentovala ista ta Evropska unija, odnosno njene emisari. Da je u krajnjem slučaju najpotrebnije doneti jedan zakon koji će definisati saradnju sa Haškim tribunalom, ali pre toga treba da se postigne stabilna ekonomska situacija, isto tako politička situacija i svi oni standardi koji podrazumevaju Evropska unija. Izvolite. Ja mislim da je gospodin Mirčić pokrenuo nekoliko vrlo važnih i značajnih pitanja. I meni je drago da gospodin Mirčić konstatuje da postoji zakon o saradnji sa Haškim tribunalom, a svaka ozbiljna država poštuje zakone koje je donela. Kad govorimo o Haškom tribunalu, ja bih volao gospodina Mirčića da podsjetimo i sve naše gledalace na nekoliko činjenica. Naime, osnivanje Haškog suda je predviđeno Dejtonskim sporazumom koji je, da vas podsjetim, potpisao Slobodan Milošević. Ali nemojte ići tako daleko. To su stvari koje niko ne osporava. Ali kada vi čujete, gospodine Srećkoviću, ajte da vidimo malo kako to funkcioniše u praksi. Kada vi vidite miting Srpske radikalne stranke i na mitingu se pozivaju i Karadžić i Mladić da se ne predaju, da li vam se onda čini da se može po tom pitanju postići nacionalni dogovor?
Kakva poruka stiže do vas sa tog bez obzira što je mitinga? gospodin Mirčić trenutno sa mnom ovde u studiju, ja moram da kažem da se Srpski pokret obnove zalaže za stvaranje konsenzusa i dogovora stranaka Demokratskog bloka. Ja, nažalost, još uvek Srpsku radikalnu stranku ne vidim kao političku partiju koja može da učestvuje u procesu izgradnje moderne Srbije i u procesu evroatlantskih integracija, odnosno priključenja Srbije Europskoj uniji i partnerstvu za mir i NATO. Ja zaista ni u ovom trenutku ne znam ni koji je stav Srpske radikalne stranke po pitanju ulaska u ove institucije. Ali moram, gospodinu Mirčiću, da se osvrnem na priču oko optužnica u Haškom tribunalu i da prosto iznesem činjenicu da je Haški tribunal završio proces podizanja optužnice. Dakle, novih optužnica iz Haškog tribunala nema, niti će ih biti. Ali kada govorimo, niko nije rekao da kada se bude završila saradnja sa Haškim tribunalom da ćemo ići u Europsku uniju. Ne. Ali to je jedan od uslova da potpišemo ugovor o stabilizaciji i pridruživanju, a svi ostali uslovi koji se odnose na funkcionisanje demokratskih institucija za razvoj ekonomskog sistema su isti oni uslovi koji su bili postavljeni svim zemljama bivšeg komunističkog bloka. I državi Srbiji se ne traži ništa više i ništa drugo, osim onoga što je traženo, na primjer, radi Poljskoj, Češkoj, Mađarskoj ili Slovačkoj. Nama je problem što kada su te zemlje krenule u proces tranzicije nakon pada komunizma, da smo mi krenuli u sulude ratove koji su nas nekoliko desetina godina vratili unazad i onda vučemo hipoteke iz te prošlosti i imamo te dodatne uslove u odnosu na ove države, ali to je posledica činjenice da smo vodili politiku koja je dovela do toga da Srbija bude u potpunoj ekonomskoj i političkoj izolaciji i da u vrlo teškoj poziciji započinjamo proces tranzicije 2000. godine. Mi smo sada negdje otprilike na polovini tog tranzicijnog procesa i ja se nadam da će za narednih 5 ili 6 godina biti potpuno završen. Još uvek na Hagu. Evo, izvolite. Veoma je zanimljiva priča koju je ispričao gospodin Srećković, međutim, Srpska radikalna stranka nikad nije obraćala pažnju na njegovo lično i vizionarstvo njegove političke partije. To vizionarstvo je odavno provereno među građanima i praktično u politici njegova primjena. I videli smo dokle smo došli, vizionarstvo dopire taman do onog nivoa gde je uz Socijalističku partiju Srbije ta ista politička partija o kojoj priča gospodin Srećković pravi taj demokratski blok. I bilo bi smešno da nije tužno iz prostog razloga što isključivati jednu političku partiju kao što je Srpska radikalna stranka na osnovu nekih ličnih kriterijuma iz demokratskih tokova je u svakom slučaju kršenje volje građana, u najmanju ruku onih koji su glasali za tu političku partiju. Svaka politička partija koja je dobila poverenje građana na bilo kojim izborima i bilo na kojem nivou, ona je demokratska. Demokratska po samom činjenicom da je narod glasao za nju i da su građani, odnosno narod, svojom voljom želeli da ta politička partija učestvuje u političkom životu. Tako da još jednom prisustujemo isključivosti pojedinaca. Ja ne osuđujem ovde kolegu za to što, kako on kaže, nije ideološki oslepljen ili zaslepljen, ali to je jedna matrica po kojoj se priča već gotovo od 5. oktobra, kako u Srbiji postoje faktički dve Srbije, podeljene dve Srbije. Jedna je demokratska, druga nije demokratska. Ne radi se tu samo o prostoj podeli, što bi u prvi mah se učinilo, o prostoj podeli političkih partija na političkoj sceni, nego se tu najdirektnije deli narod, dele građani Srbije. Narod i građani su Srbije i po Ustavu i po svim zakonima jednaki i isti u svim pravima. Prema tome ne može se isključivati jedna politička partija kada je u pitanju demokratski principi i demokratski tokovi. Bez Srpske radikalne stranke ili bez bilo koje parlamentarne stranke ne može se ni zamisliti ni parlamentarni život, a kamoli poštovanje demokratskih principa. A čekajte sad, kad vi sa mitinga poručite Karadžiću i Mladiću da se ne predaju, pritom postoje neki uslovi Evropske unije, postoji nekakav put koji je definisan, postoji zakon koji je ova država donela. Postoji zakon koji ste spomenuli. Kakve vi radi. poruke onda vi šaljete i našoj domaćoj javnosti i inostranoj javnosti? Tu je potpuno jasno i gotovo izvesno da pritisak u smislu isporučivanja Ratka Mladića i Radovana Karadžića je dodatni pritisak na ovakvu iznemoglu i onemoćalu Srbiju. Iz prostog razloga što smo svedoci činjenice da Amerikanci pre svega i njihovi saveznici, kako to kaže gospodin Srećković iz NATO pakta, raspolažu sa najsavremenijom tehnologijom i tehnikom kada je u pitanju
osmatranje, kada je u pitanju prisluškivanje, kada je u pitanju praćenje. Mislite da su oni odgovorni što? Prosto ne može čovjek da shvati kako sa tako savremenom tehnologijom ili tehnikom, ne kažu aktuelne i sadašnje aktuelne vlasti u Srbiji, Ratko Mladić se krije u tom području, otkrili smo to, pouzdano znamo i morate ga isporučiti, u krajnjem slučaju poštujući i ovaj zakon koji je donešen. I ne treba tu ni gospodin Srećković, ni bilo ko da saopštava Srpskoj radikalnoj stranci ili da sa čuđenjem to iznosi, kako taj zakon je usvojen voljom većine. Mi smo bili protiv tog zakona, ali smo, poštujući demokratska načela i principe, poštujemo taj zakon. Sve dok se taj zakon ne stavi van snage, njega moraju svi poštovati. Prema tome, najmanju ruku je čudno kako to, pored tih silnih ultimatuma, Carla Del Ponte jednom konačno ne kaže da, gospodo, vi iz vlasti Srbije namjerno krijete Ratka Mladića, on se krije u tom i tom području, imamo pouzdane podatke. Ne, suprotno tome, uvek svaka ucena kreće sa tim. Znamo, pouzdano znamo da je Ratko Mladić u Srbiji, a niko od aktuelne vlasti nije se udostojio do sada da to istoj Carli Del Ponte da bar uputi pitanje, da pita gospođo Del Ponte, pošto vi imate usku saradnju sa NATO paktom, pošto imate dobru saradnju sa Amerikancima, hoćete da nam pomognete da kažete gde ste to otkrili kretanje Ratka Mladića i na kom području. I mi smo onda u obavezi da ga isporučimo. Ja ne bih volio da pričam o ovim teorijama zavere, jer smo suviše toga slušali proteklih 15 godina. Moram kažem, gospodine Mirčiću, zaista nisam imao nikakvu lošu nameru kada sam govorio o Srpskoj radikalnoj stranci u smislu moje želje da je na bilo koji način izopšten iz političkog života Srbije. Naravno da građani Srbije imaju pravo da se na izborima opredeljuju za političke partije i političke opcije shodno njihovom mišljenju i u tom smislu, naravno, Srpska radikalna stranka u ovom trenutku ima određeni politički rejting koji je, po mojoj političkoj proceni, dozvolite, kolateralna šteta procesa tranzicije i u krajnjoj liniji mera neuspeha aktivnosti svih stranaka demokratskog bloka. Do toga dolazi zato što su građani Srbije nezadovoljni stalnim sukobima i odsustvom volje da se međusobno dogovaramo. Ali kada sam pomenuo Srpsku radikalnu stranku, šta sam zapravo želeo da kažem? Pa kakvi su kriterijumi kada je u pitanju Socijalistička partija Srbije? Ja samo da vam odgovorim, ja sam vas saslušao vrlo pažljivo. Ja bih zaista volao da Srpska radikalna stranka da se modernizuje, da se transformiše, da se prilagodite 21. veku i sadašnjoj političkoj situaciji u kojoj se zemlja nalazi. Nema nikakve sumnje, gospodine Mirčiću, da se u period od pre 2000. godine ne možemo i ne smemo vraćati, jer to građani Srbije ne žele i to nije u našem državnom i nacionalnom interesu. Ja bih zaista volao i da se vaša politička stranka profiliše kao stranka koja je spremna da gradi modernu državu i da se tako aktivno i žestoko, kao što ste se nekada zalagali za neke druge stvari, zalažete da uđemo u partnerstvo za mir, NATO i Evropsku uniju, ne zato što imamo mi neke iracionalne želje ili ljubav prema pojedinim zemljama, već zato što je to u interesu naših građana. Ulaskom u partnerstvo za mir i NATO obezbeđujemo Srbiji poziciju u kojoj je naša bezbednost zagarantovana i da naša deca u budućnosti ne idu u neke nove ratove, jer nažalost u Srbiji se ratovi vode svaki 10 ili 15 godina. Time ćemo obezbediti poziciju Srbije da imamo dobrosusedske odnose sa svim okolnim državama i ono što je najvažnije od svega, time ćemo omogućiti ono što građani Srbije zapravo jedino i žele i šta njih zapravo jedino i zanima. A to je da izgradimo efikasan ekonomski sistem u kome životni standard građana raste. I mi kao država i u krajnjoj liniji sve političke stranke i kao političari i vi i ja moćemo da kažemo da smo uspeli kada budemo izgradili Srbiju u kojoj će konačno ekonomija imati primat nad politikom, a ne politika nad ekonomijom, što nažalost još uvijek slučaj. Znaćemo da smo uspeli kao država da vratimo onih izgubljenih 15 godina kada teme ovakvih televizijskih emisija bude poreska politika, kreditna politika, šta ćemo sa javnim preduzećima, na koji način da privučemo strane direktne investicije. Dobro, gospodine Srećkoviću, tad ćemo znati da smo normalna zemlja. Kad vi to nabrojite, ja baš ne bih to što ste vi, da nam ekonomija bude prioritet i tako dalje. A šta ćemo mi s ovim čvornim pitanjem, gospodine Srećkoviću? Gledajte, u čemu je tu problem, kolega Srećkoviću? Problem je u sljedećem. Da li je neko znao od vas odgovor kako ćemo mi to ući u Evropsku uniju? Da li ćemo zajedno sa Crnom Gorom? Da li ćemo u sastavu Srbije imati Kosovo i Metohiju? Kakva će teritorija i kolika će teritorija biti Srbije kad uđe u tu Evropsku uniju? Hajde da tražimo tu odgovor. Lako je obećavati i govoriti sa pozicije vlasti
Znate, samo da prođe ovaj period krize, pa u sljedećem periodu od 4 godine mi smo već pred pragom, samo budite strpljivi. Građani ne mogu da budu strpljivi. Građani su posle 5. oktobra očekivali mnogo. Ta njihova očekivanja su izneverena. I sada pričamo jednu priču gde vi jednostavno ne da diskreditujete jednu političku partiju, nego jednostavno negirate volju građana Srbije. Ne ulazi se, gospodine Srećkoviću, ne ulazi se u 21. vek tako što će se kosa skratiti i malo zubi srediti kako to radi vaš lider. U 21. vek se ulazi sa realnim političkim programom, sa realnim procenama i sa realnim ciljevima. Nema tog u ovoj Srbiji. A pogotovo nema političke partije, nema političke partije koja ne bi sutra da se Srbija ne integriše u Evropsku uniju. To je i priroda i logika stvari. Ali vi pričate sa pozicija i pričate na takav način, to prezentujete sad javnosti kao da to prvenstveno zavisi od nas u Srbiji. Pa valjda postoji i druga strana, valjda je ta Evropska unija treba da iskaže volju. Mi smo, to je i rekao zamjenik predsjednika Srpske radikalne stranke Tomislav Nikolić, spremni kao Srpska radikalna stranka. Nek sutra Evropska unija kaže primamo Srbiju u Evropsku uniju za 24 sata ili da ne preteramo za 48 sati sve što se tiče zakonodavne i izvršne vlasti mi smo spremni da ispunimo. Samo konačno definitivno ne kažu. Ovako smo uvek u nekoj neizvesnosti, ovako uvek slušamo neka obećanja. Obećanje se sastoje u tome. Sve što je bilo u prošlosti, u proteklom periodu od 4 ili 5 godina, to je priprema za ulazak u onu budućnost, svetlu budućnost i to su neke floskule na koje smo navikli, to su floskule sa kojima se služe već od 5. oktobra. Mene čudi, ali prosto ne mogu da verujem, kako više aktuelna vlast ima hrabrosti da na bazi takvih nekih obećanja, nerealnih, ovu javnost zamajava, zavarava, obmanjuje, jer činjenica da i ovo što ste govorili o ekonomskom pitanju, mi smo imali priliku da pre neki dan čujemo najodgovornije čovjeka za ekonomiju, za financije, to je ministar financija koji kaže nema veze što je inflacija dvocifrena, što će biti dvocifrena, nema veze što će inflacija rasti, bitno da se poveća broj zaposlenih. Prosto čovjek da ne poveruje. To je najsmešnija stvar. Nemojte vi da govorite o ekonomskoj situaciji, jer za vreme dok ste vi bili na vlasti, Srbija je činjenica. Samo trenutak. Ono što je činjenica. Srbiji, građanima Gospodin Srbije Mirčić treba iznosi jako puno teze, ja prosto ne vremena da odgovorim na sve. Završite rečenicu, pa onda pustite. Ne odnosi se na sposobnost vašeg odgovora, to je pre svega morate da zapamtite o čemu govorimo, a onda na bazi tog pamćenja da iznesete neke svoje teze. Ja ne tražim od vas odgovor, nisam ni došao u ovu emisiju da bi vi meni odgovarali lično, iz prostog razloga što odgovornost tražimo mi srpski radikali od svih onih koji učestvuju u vlasti, a vas je mnogo i zahvaljujući Socijalističkoj partiji Srbije vi na kraju krajeva održavate vlast i ako treba odgovor, onda bi pitao predstavnike Socijalističke partije Srbije. Kad budete s njima u emisiji, ali sad ste sa gospodinom Srećkovićem, izvolite. Mislim da je pristup gospodina Mirčića kada govorimo o procesu ulaska u Evropsku uniju i uopšte u procesu ulaska u Ujedinjenu Evropu zaista neozbiljan. Dakle, nijedna zemlja to nije uspela da učini za 48 sati kao što bi to eventualno možda donala Centralna otadžbinska uprava njegove stranke. Dakle, to je jedan ozbiljan proces, a niko nas ne tera da budemo članice Evropske unije, NATO i Partnerstvo za mir. To je naš državni i nacionalni interes. Mi smo se za to kao država opredelili i postoji jedan proces, jedna procedura kako se to čini. A kada govorimo o sadašnjoj vladi, o podršci Socijalističke partije Srbije, ja moram još jednom da kažem dakle, da mi smo u koaliciji sa Demokratskom strankom Srbije, G17+, i Novom Srbijom, a vlada je manjinska, podržana od Socijalističke partije Srbije, uz politički aranžman DSS-a i premijera Koštunice, dakle da socijalisti podržavaju manjinsku vladu. Mi zbog toga u Srpskom pokretu obnove nismo srećni. Kada je vlada bila formirana, mi smo insistirali na tome da bude vlada većinska, da u njoj bude Demokratska stranka. Nažalost, u tom trenutku nije moglo da se nađe politički dogovor između te dve opcije. I mislim da generalno nije dobro što Demokratska stranka i Demokratska stranka Srbije se nalaze na dijametralno suprotnim često pozicijama kad je u pitanju vođene zemlje. Ali kad je gospodin Mirčić otvorio nekoliko pitanja, pa bi da se na svako dotaknem barem pomalo, otvorio je pitanje ekonomske situacije u zemlji. Ja bez ikakve želje da građane u Srbije ubeđujem da žive dobro, jer to nije istina. Ali moram da
da iznesem jasne podatke koji ukazuju na to da je životni standard značajno veći nego dok je državu vodila vlada u kojoj je učestvovala Srpska radikalna stranka. Koji su to parametri? Dakle, 2000. godine, gospodine Mirčiću, prosječna plata u Srbiji je bila 35 evra. Koliko se moglo kupiti životnih namirnica za to? Ja vas molim da vas ne prekidate, da me ne prekidate. Ne samo parametre utvrđivati. Dakle, danas je prosječna plata 258 evra. To ne znači da se danas živi 8 puta bolje nego što se živjelo 2000. godine, ali je pomak u životnom standardu građana očigledan i besmisleno je da na tu temu razgovaramo. U periodu dok ste vi bili na vlasti, naša nacionalna ekonomija je potpuno uništena. Korupcija je dostigla razmere nacionalne epidemije. Recite mi jedno jedino društveno preduzeće koje je 2000. godine rentabilno poslovalo i isplaćivalo plate zaposlenima. Toga nije bilo, gospodine Mirčiću. I činjenica je da naša zemlja, kada govorimo o procesu ekonomske tranzicije, ide u dobrom pravcu. Dakle, tu nema nikakve sumnje, dakle, postoje i ocene svih relevantnih međunarodnih institucija po tom pitanju. Ja se slažem i ja bih volao kao potpredsjednik Srpskog pokreta obnove da to ide brže i bolje. I ja verujem da kada bi moja politička stranka imala veće učešće u vlasti i u krajnjoj liniji kada bi imalo veći uticaj u biračkom telu zašto se mi borimo, ja sam siguran da bi tranzicijni proces tekao značajno brže, jer bismo mi kao stranka mnogo manje kompromisa sa hipotekama koje su nasleđene iz vašeg perioda bili spremni da činimo. Mnogo toga nakon 5. oktobra što je urađeno sporo i sa nedovoljno odlučnosti mi bi radili brže i efikasnije. Nažalost, nismo bili u toj poziciji, ali mi se borimo i očekujemo od građana Srbije na narednim izborima veću političku podršku da bismo proces izgradnje moderne države mogli da ubrzamo, jer mi smo politička stranka koja nema hipoteke iz prošlosti, nema odnosa sa preživelim strukturama bivšeg režima, bez obzira da li su u službama bezbednosti ili u nekim finansijskim centrima danas. Dakle, u tom smislu mi smo odlučni da politiku izgradnje moderne države sprovedemo na najbrži mogući način i u tom smislu smo spremni da tražimo političke partnere iz svih stranaka Demokratskog bloka. Prosto me zaprepašćuje šta ćete u koalicionoj vlasti sa ovim koalicionim partnerima za koje tvrdite da nisu sposobni, odnosno nisu dovoljno brzi i efikasni. Ja to nisam rekao, ne znam zašto mijenjate. Pa iz čitave vaše priče proističe to da ste vi nezadovoljni, ali dalje ostajete u vlasti, što bi se moglo tumačiti na neki način da mi je vlast na prvom mjestu, a kako će se odvijati tranzicijani proces, to je sad pitanje vaših koalicionih partnera, jer vi ste tu nevini ušli. Ali šta je suština? Suština je jednostavno što sve ovo o čemu razgovaramo večeras, a odnosi se na situaciju u Srbiji i političku i ekonomsku, građani u krajnjem slučaju mogu jasno da vide i da procene. Što se tiče političke situacije, za ovakav politički haos najodgovornija je po definiciji, po suštini vlast. Zašto? Zato što sadašnju vlast sačinjava veći broj koalicionih partnera i kada pogledate šta je politička strategija aktuelne vlasti, ne možete ama baš bukvalno da nađete zajednički imenitelj. Evo jedan od primjera. Evo jedan od primjera, pa ćemo sad, izvolite. I kada je u pitanju ovo o čemu smo razgovarali malo pre, a to je saradnja sa Haškim tribunalom, različiti su stavovi unutar koalicijone vlasti. Da ne govorimo o različitim stavovima kada je u pitanju opstanak zajednice sa Srbije i Crne Gore, da ne govorimo o razlikama, suštinskim, ogromnim razlikama kada je u pitanju status Kosova i Metohije i da ne govorimo o tome kako se aktuelna vlast pojedinačno, njene stranke, koalicijoni partneri odnose kada je u pitanju i status Vojvodine i kada je u pitanju Raška oblast. Vi tvrdite da nema nacionalnog dogovora čak i u vladajućoj koaliciji? Naravno, pa to možemo, pa to smo svedoci. Zašto otvorate krize tamo da ih nema? Zašto govorite o statusu Vojvodine i Raške oblasti? Vi kao da priželjkujete ponovo da se Srbija vrati u period opšte haosa. Ja razumem da se vi kao politička stranka snalazite isključivo u uslovima ekonomske i političke izolacije. Ja znam da vi priželjkujete nove krize na ovim prostorima da biste pokušali da novim manipulacijama i zloupotrebama srpskog nacionalnog pitanja... Ma niste vi toliko prisutni, niste relevantan politički faktor na političkoj sceni Vojvodine da bi ja sad vama objašnjavao, ali ono što je suština, to je da se pitanje statusa zajednice, pitanje statusa Kosova i Metohije različito objašnjava od pojedinih političkih partija koje čine koalicijnu vlast. Šta vam je bolji primjer nego od činjenice da recimo predsjednik vlade iznosi u javnost, saopštava javnosti jedan stav, a to bi trebalo da znači da je stav vlade kada je u pitanju
status Kosova i Metohije, a odmah iza njega ili istovremeno kada i predsjednik vlade, potpredsjednik vlade Miroljub Labus koji drži konferenciju saopštava potpuno drugačiji stav. I to je i kada je u pitanju zajednica Srbije i Crne Gore i kada je u pitanju status Vojvodine, odnosno veći ili manji stepen autonomije, što je jako zanimljivo i jako bitno, jer će biti aktualizovano kako teku pregovori i kako se odvijaju što više pregovori oko Kosova i Metohije, tako će se aktualizovati i pitanje autonomije Kosova i Metohije. Ali onda se desi sednica Skupštine Srbije, gospodine Mirčiću, i onda se uglavnom svi relevantni faktori u Skupštini se slože da, recimo, o izveštaju o pregovorima ili oko rezolucije o Kosovu i Metohiji, pa nam se negde ovde, a vi nam kažite ako se varamo, učini da su se ovde političke snage složile oko pitanja Kosova i Metohije. Jeste kada je u pitanju parlament i kada je u pitanju većina u parlamentu. Tu je jasno kada je u pitanju usvajanje rezolucija, deklaracija koje se odnose na Kosovo i Metohije. Ali smo svedoci da u praksi primjenu toga jednostavno politički manipulišu lideri pojedinih političkih partija koji su manje više značajni iz proste činjenice što učestvuju u vlasti kao koalicioni partner. Pa zar vam treba bolji dokaz i primjer od toga da, recimo, G17, politička partija koja učestvuje u vlasti, zagovara samostalnu Srbiju. To je direktno ili najdirektnije upućena poruka da jednostavno u ovom presudnom trenutku kada se odlučuje o opstanku zajednice, G17 kao koalicioni partner u vladi Srbije otpisao je unapred zajednicu, odnosno Crnu Goru kao jedno od faktora ili kao jedno od članica zajednice. Gospodin Mirčić očigledno ne zna sastav našeg pregovaračkog tima. Naime, glavni pregovarači u pregovorima o budućem statusu Kosova su predsjednik Tadić, premijer Koštunica i ministar spoljnih poslova Vuk Drašković, i mislim da je u javnosti potpuno jasno da postoji apsolutna saglasnost oko minimuma naših državnih i nacionalnih interesa koje kao država imamo zadatak da zaštitimo. Problem je u tome, gospodine Mirčiću, što je naša pozicija pregovaračka u pregovorima o budućem statusu Kosova veoma teška. A veoma je teška zbog toga zato što ste vi kao vlast 1999. godine doveli državu Srbiju u poziciju da uđemo u rat sa NATO paktom i de facto smo mi u tom ratu, iako ste vi pričali nešto da smo pobedili čitav svet i tako dalje, mi smo kao država kapitulirali i de facto mi u ovom trenutku kao država, nažalost, kao posljedica politike koju ste vi vodili, imamo vrlo male ingerencije i uticaj na Kosovu i Metohiji. I zato mi kada govorimo o pregovorima o budućem statusu Kosova i Metohije, apelujemo da se u pregovore uđe hladne glave, bez primitivnog kafanskog patriotizma, bez lažne demagogije koje ničemu ne koristi i da argumente koji su po međunarodnom pravu, bez sumnje na našoj strani, iznosimo na način koji je prihvatljiv i razumljiv međunarodnoj zajednici, jer to je politika koja može da omogući da sačuvamo minimum naših državnih i nacionalnih interesa. Dobro, Kosovo, odbrana, moram i za Crnu Goru, gospodin Mirčić otvore više tema, ali odbrana Kosovo se ne brani na način kao što ste ga vi branili od 90. do 2000. godine sa nekim manjim pauzama, jer je takva politika dovela do toga da mi kao država Srbije u ovom trenutku ima vrlo mali uticaj na to što se dešava na Kosovu i Metohiji. I kada govorimo o odnosima sa Crnom Gorom, važno je da se konačno definiše naš državni okvir u odnosu na Crnu Goru, a kao što znate, Srpski pokret obnove ima principijelan stav koji se nikad nije menjao po savjetima marketinških agencija u odnosu na zajedničku državu sa Crnom Gorom. Mi smatramo da je sa ekonomskog i političkog aspekta najracionalnije da ostanemo u zajedničkoj državi, ali isto tako ne želimo da ni na koji način da se mešamo, da utičemo na referendumski proces u Crnoj Gori. Dobro, ali prigovor je gospodine Srećkoviću bio u vezi sa nesaglasjem unutar vladajuće koalicije po osnovnim državnim pitanjima. Ali, kada govorimo o budućem statusu Kosova, kada govorimo o politici ulaska u Europsku uniju, partnerstvo za mir i NATO, što mora da bude onaj srž dogovora, postoji apsolutna politička saglasnost. Dobro, ali znači kada Srpska radikalna stranka upotrebi reč okupacija, odnosno zamenik predsjednika, okupacija na Kosovu u slučaju da se desi da se rešenje nametne u smislu nezavisnosti, onda to i stranke kojima pripada gospodin Srećković proglasi za populizam, za vraćanje u mračno vreme kada je Srpska radikalna stranka zalagala se da se pošalje 5 divizija da zaode red na Kosovo i pevaju četničke pesme. Je li to to?
Ne, to je mnogo opasnije od Gdje je to populizma. Srpska radikalna stranka zagovarala da se pošalje 5 divizije i da se pevaju četničke pesme? Ostavite te priče. Ovo mi liči na jednu od bajki koju jednostavno žele da ispričaju jedni od članova koalicione vlade, s tim što bi eventualno svu krivicu u budućim nekim pregovorima zbog njihove nesposobnosti prebacili na opozicijonu političku partiju. To jednostavno ne može da više pije vodu, kako bi to narod rekao, iz prostog razloga što Srpska radikalna stranka principijelno insistira na činjenici da se poštuje rezolucija 1244. Ta rezolucija je nastala na bazi zalaganja pojedinih političkih partija, ili bolje rečeno većine političkih partija osim Srpske radikalne stranke. Obrazlažući to, pojedini lideri političkih partija su govorili da je to garancija budućeg mira na Kosovu i Metohiji. Jer rezolucija 1244 ili 1244 predviđa prisustvo međunarodnih snaga pod patronatstvom Ujedinjenih nacija. I sada smo svedoci činjenice da se, nažalost, obistinilo sve ono na što je upozoravala Srpska radikalna stranka. I ovdje ćemo zastati. Ali da se ne vraćamo toliko daleko. Gledajte o čemu se radi ovdje. Ovdje se radi samo o jasnom principu, jedinstvenom stavu institucija ove države. A institucije ove države su predsjednik ove države, znači predsjednik Republike Srbije i vlada Republike Srbije. Ako oni usaglase stav i bude jasan, jedinstven i principijelan i ne odustane od tog stava, onda Srpska radikalna stranka samo posjećanja radi na ustavne odredbe. Kaže da svaka nametnuto rešenje za Kosovo i Metohiju podrazumeva okupaciju Kosova i Metohije. Objasnili ste, hvala vam. I onda ćete ići u ratu koje nećete slati vašu decu, tako? Za neki minut ćemo vidjeti i to. Da, upitnik uživo, glasajte, pitajte goste. Gospodine Mirčiću, u više navrata ste polemisali i oko toga da li postoji nacionalni dogovor da je budućnost Srbije u Evropskoj uniji. U posljednje vreme moglo se čuti iz vaše stranke i od gospodina Nikolića da je budućnost Srbije ne u Evropskoj uniji nego u nesvrstanima. Dakle, besmislica je ulazak u NATO, a nesvrstani su nam bliži od razvijene Evrope. Je li to realno? Da bi nešto bilo nacionalni cilj, ono mora da prvenstveno podrazumeva nacionalni interes. Mi smo suočeni sa situacijom, bez obzira koliko Srbija u posljednje vreme insistira i radi na tome da se priključe Evropskoj uniji, da smo daleko od praga te Evropske unije. A to niste znali prošle godine kad ste govorili? Ali sa druge strane, isto tako je realnost, i to ona surova realnost, da smo se u međuvremenu za protekli period od 5. oktobra toliko daleko udaljili od Rusije, od Kine, od istočnog tržišta, gde jednostavno Srbija, bez obzira na ideološka razmišljanja, bez obzira na stranačka opredeljenja, moramo konstatovati da je Srbija najveći gubitnik udaljavanjem od tih tržišta i na kraju krajeva neuspostavljanjem i neodržavanjem saradnje sa tim zemljama. I približavajući se sličnima sebi. Pa kad pogledamo logično, šta bi to bolje bilo nego ostvariti saradnju za koju imamo sve maksimalne preduslove kada je u pitanju Rusija? Ruska federacija je nešto što bi omogućavalo Srbiji snabdevanje, odnosno obezbeđivanje energenata, a istovremeno na rusko tržište mogla bi Srbija većinu svojih proizvoda. Ali kada je u pitanju obala Slonovače, na primjer? Gledajte, nemojte da sa takvom ironijom pitate za obalu Slonovače. Ono što je bitno, bez obzira koliko su siromašne ili nerazvijene zemlje, to su zemlje koje imaju u većini slučaja mnogo veći broj stanovnika nego što je Srbija. Zašto govorimo mnogo veći broj stanovnika, naglašavamo? Zato što broj stanovnika određuje veličinu tržišta. Naravno, saradnja sa takvim državama mora se ostvarivati. Iz prostog razloga što Srbija ne može pri ovakvom tehničkom i tehnološkim uslovima ni jedan ili gotovo ni jedan svoj proizvod da izveze u tu takozvanu zapadnu Evropu, a da taj proizvod bude rentabilan. A kako ste vi došli do tog, gospodine Mirčiću, do tog zaokreta? Prošle godine ste isto tako zagovarali ulazak u Evropsku uniju i ranije u predizbornim kampanjama i gospodin Vučić je hteo od Beograda da pravi kao kandidat za gradonačelnika
New York i Manhattan i tako dalje. Kako ste napravili taj zaokret od Evropske unije ka nesvrstanima? Da li zato što ste dobili jasne poruke od Evrope da zapravo niste partneri u nekoj budućoj, možda čak vlasti posle budućih izbora, ili ste negde se rukovodili tim racionalnim principima? Osnovno pravilo da mišljenje i razmišljanje pojedinca nije relevantan kriterijum po kome bi se trebalo opredeljivati ili na kraju krajeva ocenjivati rad jedne političke partije. Vi ste sad u ovom pitanju iznali dve kontrateze. Kakva je to Evropska unija koja propagira demokratiju ako sutra saopštava da ne želi da sarađuje sa političkom partijom koju su izabrali većina građana Srbije? To je samo po sebi kontradiktorno u onom delu gde se Evropa prezentuje ili predstavlja kao nešto što je primer za demokratiju na koji treba da se ugledamo mi iz Srbiji i mi srpski radikali uvek u svakom trenutku naglašavamo da bi sa tog zapada mogli u saradnji sa njim da crpimo te osnovne demokratske principe, zakone, sva ona zakonska načela koja unapređuju demokratiju i koju unapređuju demokratske principe jedne države. A s druge strane, mi smo oduvek kao politička partija u svom programu jasno izdefinisali kakva je pozicija Srpske radikalne stranke kao političke organizacije. Kada je u pitanju odnos prema zapadu i prema istoku, mi jednake aršine imamo, ali kako bi se što racionalnije politički ponašali, mi moramo da gledamo realnost u kojoj živimo, koja nas okružuje. Bez obzira koliko mi imali želju da ostvarujemo ekonomsku saradnju, u oba smera sa Zapadom ne uspevamo. Ne uspevamo iz više razloga. Uspevamo samo u jednom delu, gde Zapad svoje proizvode plasira na srpsko tržište. A u onom drugom delu gde bi trebala Srbija da se otvori i da sa izvozom prema Zapadu, tu je sve manje i manje. Za razliku od gospodina Mirčića ne vidim obalu Slonovače kao našeg značajnog ekonomskog i političkog partnera, već Sjedinjene države, Evropsku uniju, unutar Evropske unije pre svega Italiju i Nemačku i naravno Rusiju i Kinu, gospodine Mirčiću. Ali Rusija i Kina su danas zemlje koje su prihvatale međunarodne standarde i međunarodne obrasce ponašanja. Ja ću vam samo navesti podatak da su prošle godine strane direktne investicije samo u Moskvi bile 19 milijardi dolara. To je upravo taj truo zapadni kapital o kome vi govorite. Mi kao država smo uspeli da se izborimo, da imamo sporazum o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom, što je velika naša komparativna prednost u odnosu na zemlje u okruženju i treba, ja i u ovom trenutku želim da pozovem naše kompanije i pre svega male i srednje preduzeća da obrate pažnju na rusko tržište koje ima veliki potencijal i jako visok rast poslednjih nekoliko godina i da koriste pogodnost da veliki broj proizvoda može da se u Rusiju izveze po carinskoj stopi od samo 1%. Čule su vas kompanije, ali evo i pitanje gledalaca. Kako ćete to da ostvarite kada vam ruski ambasador saopštava javno kroz svoj intervju da jednostavno sva vrata su zatvorene kada je u pitanju ulazak ruskog kapitala u Srbiju? To je prvi put da se u diplomatiji to nije tačno, ali tako javnim nastupom daje packa jednoj državi, odnosno vlasti aktuelnoj. I vi sad pričate o tome da pozivate, ja govorim, sa vama razgovaram kao čovjekom koji najaktivnije učestvuje u vlasti. Vi sad pozivate da se Srbija okrene prema ruskom tržištu. Pa gde ste vi to omogućili ruskom kapitalu da uđe na ovo tržište? Vi samo imate onu nostalgiju i one epske načela gde jednostavno uvek spominjete da Rusija ima nacionalne interese, a vi se uporno trudite, kad kažem vi, onda mislim nacionalnu vlast, da te ekonomske interese, strateške interese po svaku cenu uskratite kada je u pitanju Ruska federacija. Gospodine Mirčić, imate vrlo pogrešan pristup kada govorimo o Ruskoj federaciji, posebno zbog toga što vi kao politička stranka ni u jednom trenutku niste sarađivali sa aktuelnom ruskom vlašću, koja je proevropska, prodemokratska i okrenuta saradnjom i sa Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim Državama. Vi u Rusiji komunicirate i razgovarate sa predstavnicima komunističke partije i snaga koje su u Rusiji zauvek otišle u prošlost. A kada govorimo o izvozu, prošle godine smo imali rast izvoza od 31%. Rećete, izvoz je prethodne godine predaje godine bio suviše nizak. Ali pazite, rast izvoza od 31% je bez sumnje uspeh ekonomske politike koju je ova vlada vodila. Slažem se, spoljnotrgovinski deficit je dalje visok, ali prošle godine je smanjen za trećinu. Prošle godine smo imali rast
društvenog bruto proizvoda 6,5%, koji je bio najveći... pa dobro, to koji je u bio nekoj najveći- sledećoj emisiji. Ma koji je gde bio ste najveći smanjili, okruženje. gde ste smanjili deficit, računate smanjenje deficita povećanjem izvoza u Republiku Srpsku. Kome vi Gospodine pričate? Mirčiću, to se... Vi iznosite statističke podatke. To se ne govori, to se ne zove ostavite- deficit kao što vi zovete, Ma ostavite vi to. to je spoljno-trgovinski deficit, Ma ostavite a vi rast tu izvoza priču, države to Srbije je bio povećanje 31%. izvoza u Republiku Srpsku. Pa što ste protiv toga da I se to izvozi u prikažete. Republiku Srpsku? Pa to vi ću da je kažem. tretirate kao inostranstvo. Pa ne, vi je tretirate kao A sad inostranstvo. pričate o strateškom interesu saradnje sa Ruskom federacijom. Što se tiče saradnje sa političkim partijama, mi sarađujemo sa svim političkim partijama. Kada je u pitanju Ruska federacija. Sa Ne, svim vi političkim partijama. razgovarate sa To što vi poraženim imate- snagama, sa To vi onima što koji su imate pokušali da ideološka izvedu, predubeđenja. sa onima Ta koji su ideološka pokušali da predubeđenja su izvedu puč koštala u ovu Rusiji Srbiju mnogo. dok ste vodili Iz prostog ratove, razloga a kao kad ste ste došli na vlast kao DOS, Gospodine, vi ste okrenuli Srbiju ka Srpski zapadu, pokret obnove a nije bio okrenuli DOS. ste leđa i Kini i Rusiji. I to se jednostavno Gospodine vidi. Mirčiću, vi I kada sada ste morate vodili- brzo da ispravljate te Vi greške. kada ste vodili ratnu međutim, politiku vremena nemate. 90. godina, navodno ste se oslanjali na Rusku federaciju, a pritom ste podržali i vi i Slobodan Milošević pučiste koji su na silu pokušali da vrate Rusiju u period komunističke diktature. To je vaš odnos prema Vi politici. meni sve više To je neozbiljna, to je vi meni neozbiljna sve i više neodgovorna ličite na politika. zadružnu kooperaciju, a ne na političku partiju. Vi imate jednu matricu koja priča supruga vašeg predsjednika, a u stvari trebali bi sada pričate priču onu koju priča predsjednik. Ja jednostavno ne želim da ulazim u unutrašnje odnose vaše političke partije, ali ovo nije epsko veče. Ali ja ne Ovo nije razumem, ali ja ne veče razumem, epskih pesama. ja uopšte ne razumem zašto Srpska radikalna stranka uopšte postoji. Vi postojite samo da biste napadali Srpski pokret obnove Vuka Draškovića. Ako smo toliko mali i neuticajni kao što vi pričate, zašto svakog dana dajete izjavu Srpskom pokretu obnove Vuku Draškoviću? Znate zbog čega? Zato što znate da je naša politička stranka... Koga više interesuje Vuk Drašković i Pa vaša vas politička interesuje partija? svaki dan napadate Srpski pokret obnove. Ma vi niste A znate zašto to interesantni ni za činite? 0,2%. A znate zašto to činite? Zato što ostaje. znate da je Srpski pokret obnove najveća i najodlučnija brana od eventualnog povrataka Srbije u periodu ekonomske i političke izolacije, što vi želite, jer se nadate da u tim uslovima možete da se ponovo domognete vlasti. Pa vi ste i uveli učestvujući u saveznoj vlasti, gde vam je Neće se predsjednik to bio dogoditi, potpredsjednik gospodine vlade. Mirčiću. Gospodine Srećkoviću, gospodine Mirčiću, gledaoci reaguju velikim brojem pitanja i kažu kako ćete se dogovoriti sa Evropskom unijom o kojoj smo razgovarali i sa svetom kad ne možete međusobno da se dogovorite oko nekih važnih pitanja za koja, konstatuje naša gledateljka, se pokazuje da su stranačka, a ne ponašate se kao stranke u državnom smislu. Pa ne, ja upravo o tome govorim večeras. Gospodine Srećkoviću, pitaju vas naši gledaoci kako je moguć dogovor i pacifikacija političke scene u Srbiji ako čujemo i od stranaka koje se sebe proglašavaju demokratskim da radikale i njihove skupove treba počistiti gvozdenom metlom, ako čujemo da treba da radi mocka umočena u sadržaj i tako dalje. Primetili ste da funkcioneri Srpskog pokreta obnove takve izjave nisu davali. Ali, nažalost, u ovom trenutku je nemoguće sa Srpskom radikalnom strankom postići dogovor oko izgradnje moderne Srbije i nastavka izgradnje demokratskih institucija i našeg evropskog puta. Zato što ta politička stranka to ne želi. Ta politička stranka želi da nas vrati u period od pre 2000. godine, jer se jedino u takvom mulju na političkoj sceni Srbije mogu snaći. I zato i stalno toliko žestoko napadaju Srpski pokret obnove, zato što znaju da ćemo mi našom odlučnošću uticati na to da budemo jedan od ključnih faktora u izgradnji moderne Srbije. I Srpski pokret obnove će biti kohezioni faktor i faktor stvaranja jedinstva demokratskih snaga i narednih godina, zato što građani Srbije to od nas traže. Ali građani Srbije ne traže sa nama da se dogovorimo sa Srpskom radikalnom strankom, jer to nije moguće. Čuli su taj odgovor. Također i za vas. Pitanje kako ćete se izmiriti kada se iz redova vaše stranke ponovo čuje stara retorika, spominjanje reči ustaše, lopovi, kriminalci i tako dalje. I to su imena namenjena političkim protivnicima. Može li se praviti ozbiljan nacionalni dogovor o važnim državnim pitanjima uz takvu retoriku i takav, da kažem, verbalni građanski rat u ovoj zemlji? Za sudbinu države najodgovornija je vlast. Za sve ono što se dešava u parlamentu odgovorne su političke partije koje učestvuju u parlamentarnom životu. Ono što većina građana Srbije želi, to je upravo da se sa modernom Srbijom, sa Srbijom koja će biti ekonomski unapređena, gde će svaki građanin biti toliko finansijski sposoban da obezbeđuje egzistenciju i sebi i svojoj porodici. Ta Srbija jedino može da se očekuje ako se poštuje volja većine građana. I ta većina jasno iskazuje svoje opredeljenje prema Srpskoj radikalnoj stranci. Čitave ove priče
oko Srpske radikalne stranke i njenog političkog delovanja podsjećaju na onaj period pre nego što je Putin došao na vlast u Rusiji. Iste ovakve priče, iste teze su bile plasirane kada je u pitanju i vlast Putina u Rusiji. Zašto? Pa zato što su te teze plasirane sa Zapada iz prostog razloga jer Zapad osjeća opasnost. Kad kažem Zapad, onda prvenstveno mislim na Ameriku. Osjeća opasnost da bi jedna realna politička snaga, u ovom slučaju Srpska radikalna stranka, imala sposobnosti i spremna je da Srbiju izvuče iz ove krize. Naravno, mi nikad se ne bi oslanjali na samo pusta obećanja i na reči koje slušamo od aktuelne vlasti. Čuli smo obećanja sa ove strane, čuli smo i sa ove, glasali su i gledaoci. U Srbiji se često stvara atmosfera da od nas ništa ne zavisi. Upravo za to je bilo vezano ovo pitanje. Evropski put Srbije zavisi više od nas samih ili od sveta. 3 puta više gledalaca smatra da od nas ipak nešto zavisi. Hvala vam večeras na gostovanju. Većina stvari zavisi od nas. Koliko budemo verovali u sebe, toliko će drugi verovati u nas. Hvala, čuli su vas. Hvala i vama što ste nas gledali i ovog utorka. Ja sam Olivera Jovićević. Laku noć.